Bik. Godišnji novčani horoskop za 2023. Za Bika 2023. godina neće doneti ništa posebno novo u pogledu zarade. Biće što je moguće finansijski stabilniji. Ono što ne bi trebalo da ometa produktivan rad i želju da se poboljša, nauči nove stvari. To je odlučnost u budućnosti koja će pozitivno uticati na finansijsko stanje Bika. Početkom leta biće moguće uspješno investirati u velike projekte, na primjer u IT sektor ili u nekretnine. Na jesen, Bik će dobiti neočekivanu i na prvi pogled isplativu ponudu koja može biti povezana sa ulaganjem. Ali najverovatnije, ne bi trebalo da pristanete na to. 2023. za Bika je vreme koje je bolje potrošiti ne na pokušaje da zaradite više, već na samorazvoj, učešće u zanimljivim projektima. U narednoj godini ulaganje u sebe urodit će plodom.